Dijalog Beograda i Prištine biće nastavljen u četvrtak 29. oktobra sastankom na nivou eksperata, saznaje Tanjug u Briselu. Kako je saopšteno, u pitanju je runda dijaloga koja je prvobitno bila predviđena za kraj septembra, ali je otkazana zbog preventivne mere karantina za osoblje Evropske službe za spoljne poslove koji posreduju u dijalogu. Dnevni red ostaje isti, razgovaraće se o finansijskim potraživanjima i imovini. Odnosi Srbije i Rusije razvijaju se na najbolji način, kaže ambasador Rusije u Beogradu Aleksandar Bocan-Harčenko i ističe da to potvrđuje i predstojeća poseta ministra spoljnih poslova Sergeja Lavrova, u čijem će fokusu, kaže, biti i bilateralna saradnja, situacija u regionu i pitanje Kosova i Metohije, kao i ključne međunarodne teme. Bocan-Harčenko je za Tanjug rekao da će ministar Lavrov u Beograd stići u sredu 28. oktobra u poslepodnevnim časovima kada će se sastati sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. Ova poseta nije bila planirana, ali je mnogo značajnih događaja i pitanja koje zahtevaju razgovor na visokom nivou, a pre svega kada je reč o našim bilateralnim odnosima, rekao je Bocan-Harčenko. Četiri osobe sa maskama opljačkale su danas u ranim jutarnjim satima porodicu Veljka Vuksanovića u Plemetini kod Obilića, javlja Kosovo Online. Vuksanović je naveo da je pre tri meseca napadnut i njegov sin dok je obrađivao zemlju. Prema njegovim rečima, lopovi su ukrali pet akumulatora, jednu tonu nafte, 500 litara ulja, motornu testeru, aparat za varenje i deo poljoprivredne mehanizacije. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković poručio je ovim povodom da su napadi na imovinu Srba, na srpske crkve i pokušaj kidnapovanja srpske dece bez ikakve sumnje deo organizovane kampanje zastrašivanja Srba, sa ciljem da se putem tihog etničkog čišćenja oteraju sa svojih ognjišta. On je pozvao međunarodnu zajednicu da oštro reaguje kako bi primorala Prištinu da svim žiteljima Kosova garantuje jednako pravo na bezbedan život. Organizacija Albanci za Trumpa uputila je otvoreno pismo albanskoj zajednici u Sjedinjenim Američkim Državama u kojem je pozvala da se na izborima glasa za aktualnog predsjednika Donalda Trumpa. Njegovom protivkandidatu Bajdenu između ostalog zameraju i to što se izvinio Srbiji za NATO bombardovanje, prenosi Reporteri. U pismu se podsjeća da su Kosovo i Srbija pod posredstvom predsjednika Trumpa nedavno postigli dogovor u Vašingtonu. Navodi se i da je Trump pokrenuo kao i da će ispuniti svoj projekat za trajni mir i uzajamno priznanje između Kosova i Srbije. U pismu je Trumpov rival i demokratski predsjednički kandidat Joe Biden optužen da tokom mandata kao potpredsjednik Baracka Obame nije ništa radio. Politički analitičar iz Prištine Fisnik Haljimi ocenio je danas da će studija izvodljivosti upravljanja jezerom Gazivode, koja je deo ekonomskog sporazuma Beograda i Prištine postignutog u Vašingtonu, rezultirati podelom nadležnosti nad ovim jezerom i njegovim kapacitetima. Moje tumačenje je da će jezero da se podeli između Kosova i Srbije po dobrima. To znači da će Kosovo dobiti vodu za termoelektrane i poljoprivredu, a Srbija će dobiti hidrocentralu i teritoriju Gazivoda, rekao je Haljimi za Kosovo Online. Zamjenik pomoćnika američkog ministra za energetiku Matthew Zais izjavio je danas za Tanjug da je u toku izrada studije izvodljivosti o upravljanju jezerom Gazivode i da su tehnički tim i politički eksperti koji su već bili u Prištini i Beogradu započeli bitan dijalog sa relevantnim ministarstvima, snabdevačima energentima i upravljačima vodnih resursa. Glavni tužilac Specijalnog suda za zločine OVK Jack Smith upozorio je da amandmani na Ustav Kosova koje je predložio predsjednik Kosova Hašim Tači predstavljaju pokušaj da se okonča ili na drugi način obezvredi delovanje tog suda. Kako prenosi insajderi, Smith je ocenio da su amandmani deo šire strategije za potkopavanje suda u svetlu činjenice da je protiv Tačija podneo predlog optužnice zbog ratnih zločina i zločina protiv čovečnosti na Kosovu, navodi Kosovo Online. Amandmani koji se tiču prestanka rada suda za zločine OVK po Smithu su nepotrebni jer Ustav Kosova u sadašnjem obliku adekvatno reguliše mandat specijalizovanih veća Kosova, kako se sud zvanično zove. Politički analitičar Belju Beće za Kosovo Online ocenjuje da postoji mogućnost destabilizacije situacije na Kosovu ukoliko dođe do potvrđivanja optužnice protiv predsjednika Hašima Tačija, ali više veruje u to da će građani mirno prihvatiti odluku Specijalnog suda u Hagu kojom će se dokazati pravda. Ne isključujem mogućnost da će biti pokušaj, ali ne verujem da ima više mogućnosti da dođe do ozbiljne destabilizacije. Drugi razlog koji me navodi na takav zaključak jeste činjenica da je masovni deo građanstva
uprkos tome što se u javnosti drugačije zalažu ipak za to da se skine taj crni deo iznad dosadašnje slike koju je imala OVK. U tom smislu mislim da će građani podržati staloženo i smireno sva nastojanja koja idu u pravcu detaljnog raskrinkavanja svega onoga što treba da se suoči sa pravdom, kaže Bećaj. Posle mestimično maglovitog jutra, tokom dana pretežno sunčano sa najvišom temperaturom do 23 stepena.